Başla Brandon Master. Neden? Neden mi? Nema viceva ovdje. Ja danas nema viceva. Za danas smo pripremili jednu posebnu porku. Jednu posebnu porku mira, razumijevanja, ljubavi, blagostanja, beričeta, nafake, zdravlja, sam rekao zdravlja. Može zdravlja i dva puta, može i tri puta zdravlja. Eto, da svim prijateljima poželimo sad ovako lijepo odavde Ramazan Šerif Mubarek Olsun. E, dobro smo. Jesi. Ti ste bore sad Allah razgovor. A mi sad odosmo iftar. Eto, još jedan lijepi kader. Selam Alik. Selam Alik. Alik. Znači, nije malo nije sveđa.